Uskrs je od neprocenjivog značaja za hrišćane, a u Sremu je proslavljen raznim običajama koji oplemenjuju ovaj sveti praznik. Kako kažu domaćice, jedan od tih običaja jeste da se po povratku iz crkve umiva vodom u kojoj se nalazi cveće i jaje. Voda simbolizuje čistoću, dok cvetovi donose mirisnu lepotu. Jaje kao simbol novog života predstavlja obnovu i novi početak. Dolazimo iz crkve, donosimo cveće sa groba, kod kuće se umivamo na tim jajetom, da budemo rumeni. Porodica se okuplja za doručak, deleći radost i blagoslov Uskrsa. Zatim sledi tradicionalno kucanje jajima, gde se prvo puknuto jaje deli među ukućanima. Kako su nam rekli, deljanje prvog puknutog jajeta među članovima porodice je običaj koji dodatno učvršćuje vezu među njima i izražava radost praznika. Jaje se seče i daje, deli se na delove ukućana, a to drugu ljusku ostave za vrata do malog Uskrsa. Šta se radi? Stavi se za vrata da stoji do malog Uskrsa. Zašto se stavlja tu? Pa radi grada, eto, leda, kako da kažem. Da ne bi led udaro ili nevreme. Priprema se i tradicionalan ručak kao i spremanje kolača. Tokom celog dana ljudi se srdačno pozdravljaju rečima Hristos Voskrese, a odjek odgovore Vajstinu Voskrese. Kuvamo normalno sos i iznosimo posle supe sa kuvanim mesom iz supe. U svim, da, barimo kobasicu i šunku. I u svim mestima u Vojvodini se prvo jaje zove čuvar kuća. Prema hrišćanskom verovanju, vaskrsenje Isusa Hrista predstavlja pobedu nad smrću i otvaranje puta za večni život. Vernici širom sveta slave ovaj praznik u molitvi i zajedničkom okupljanju.